izabrani u Gospodu, drago mi je da danas možemo zajedno otvarati Božju reč. Nakon dana ispunjenih neizvesnošću, vrućinom i vremenskim nepogodama, evo nas u Božjem domu da slavimo njegovo ime. Nažalost, sinoć tokom nevremena, život je u Novom Sadu izgubilo dete od 12 godina. Spoznaja da je život tanana nit koja se lako kida, žalosti svakoga koji je u mogućnosti da iskaže empatiju. Mi smo okruženi ljudima pognute glave, ljudima slomljenog srca. Možda smo i sami među njima. Čitajući Sveto pismo, mi gajimo nadu da će se stvari promeniti, da će krenuti na bolje. Kratkoročno, možda se hrabrimo pojedinačnim dostignućima, ali dugoročno primećujemo da ovaj svet srlja u ambis. Raskorak između naših očekivanja i stvarnosti koja koči, koja otima, koju nesrećuje je veliki. I kako ne bismo u potpunosti skliznuli nihilizam ili izgubili veru, tražimo na kolenima razumevanje i rešenje za posrnuli svet. Mi smo danas okruženi nepravdom. Danas pravda ne stanuje u institucijama, nije deo karaktera i nije neki prihvatljiv ideal. Nepravda prosto isijava iz društvenih normi, iz međuljudskih odnosa, iz medijskih narativa. Ipak, umjesto da se saživimo sa nepravdom kao i svi pravdoljubivi stanovnici ove planete, mi pokušavamo da se izborimo sa njom ili barem da se gnušamo iste. Biti na suprotnoj strani od nepravde jeste svojevrsno dostignuće, ali često ono je uslovljeno vaspitanjem, društvenim položajem i zadovoljenjem ambicija. Dešava se, nažalost, da kako se menjaju okolnosti, da se menjaju i strane i principi. Neophodan nam je stalni moralni kompas koji se neće miriti sa nepravdom. Ali nakon pronalaska istog, često nas otrežnjuje spoznaja da smo nemoćni da uspostavimo ravnotežu kroz nadječavanje nepravde. Brojni neuspeli pokušaji da ovo ostvarimo nas mogu obeshrabriti, do te mere da počnemo da sumnjamo da je ostvarenje ideala pravde praktično nemoguće. Neki se teše da će pravda doći u budućnosti i da samo treba izdržati. Za vernike to je vreme drugog Hristovog dolaska i širenje njegovog carstva, za druge to je slamanje izvora i simbola zla. Ali velika većina svih koji osjećaju nemoć i koji se ne mire sa nepravdom, želi da vidi pravdu sada ili barem skorije. Potreban je posticaj, potvrda da nije sve izgubljeno kako bi se ojačala nada i kako bi se utvrdilo strpljenje. U davno vreme živeo je jedan pesnik koji je prošao put od pastira do cara. Dugo se rvao sa problemom nepravde i ostavio nam je zapise koji otkrivaju njegova promišljenja. Ovaj pesnik bio je podcenjen u porodici. Sumnjalo se u njegove kapacitete. Ismevan je od strane neprijatelja, bio je žrtva ljubomore i rivalstva. Iskusio je neverstvo žene. Bio je izbeglica. Osporavano mu je pravo da vlada. Bio je progonjen od strane rođenog sina. Postao je žrtva izdaje i još mnogo toga. Ako se iko suočavao sa nepravdom, onda je sigurno to on, car David. Primetno je opterećenje kroz psalmiste, nezadovoljstvo trendovima i ishodima u kojima je pravda uvek na začelju. On traga za rešenjima i bez obzira na sav trud, na svu energiju koju ulaže kao pojedinac i kao vođa, nepravda je dalje prisutna i pritiska njegov život. Psalmi istražuju ideju da li je Bogu uopšte stalo do pravde na ovome svetu. Kao autoritet iznad nas, neko čija moć premašuje naše mogućnosti, često se prst nezadovoljstva usmerava ka Bogu kada se govori o odsustvu pravde. Nisu retki oni koji usled nemogućnosti da prihvate težinu koju nosi nepravda, okreću leđa Bogu, označavaju ga kao krivca ili ga osporavaju kao svemoćno biće. Razvijena svest o nepravdi je posljedica
posmatranja životnih procesa i sveta koji nas okružuje. Žrtve nepravde su skoro svi, osim možda nekih ugnjetavača na vrhu. Nepravda zahvata pojedince, grupe, pa i čitave zajednice. Ovo je nešto što je poznato i psalmisti, jer i sam nosi to breme. Svet je ispunjen ranjenim ljudima, ljudima koji čekaju na pravdu. Prepreka ostvarenju ovog ideala su zle sile, koje neprekidno šire nepravdu i zato psalmista traži pomoć tamo gde je može pronaći. Hajde ovoga dana da zajedno čitamo tekstove iz 119. psalma, iz najdužeg poglavlja u Svetom pismu, mi ćemo čitati tri stiha, 126., 127. i 128. Dakle, 119. psalam, od 126. do 128. Vreme je da Gospod radi, oboriše zakon tvoj. Toga radi ljubim zapovesti tvoje, većima nego zlato i drago kamenje. Toga radi zapovesti tvoje, držim da su verne, na svaki put lažni mrzi. Kada se iskoriste sve opcije, kada se potroše sva nadanja, kada čovek spozna svoje granice, često se okreće da traži pomoć odozgo. Ovaj vapaj, ovaj krik napaćenog čoveka je odraz suštinske potrebe da se nešto promeni. Teško je izdržati konstantne nalete nepravde i opštu dominaciju zla. I zato ovo nije samo potez očajnika, već jedan hrabar čin pozivanja Boga da se neposredno umeša. Čovek ne može da promeni Božje planove, ali može da se pozove na njegova obećanja. Vreme je. Priznanje da smo nemoćni otvara priliku da potražimo oslonac u Bogu. Sve dok zavisimo od sopstvene snage, od lične perspektive, mi biramo da samostalno rešavamo problem nepravde. Iz ostankom uspeha mi se okrećemo Bogu i tražimo njegovo vidljivo učešće. Ovde psalmista ne uslovljava Boga, ne traži da nešto učini za njega u zadato vreme. On priznaje Božju slavu i poziva se na neophodnost božanskog delovanja. Neretko poželimo da obavežemo Boga da deluje u skladu sa našim očekivanjima, našim tempom i u naše vreme. Ali što god duže hodamo sa Bogom i što god imamo više iskustva u tom odnosu sa njim, počinjemo da bolje razumevamo da Bog ima poseban način delovanja, način koji ne zavisi od ljudskog poimanja prioriteta, brzine i vremena. Za psalmistu nema dileme da li će Bog nešto učiniti ili da li treba da se umeša. On želi da istakne jedan poseban razlog za njegovo neodložno delovanje. I psalmista jasno priznaje u 126. stihu da je Božji zakon pogažen. Razlog za pozivanje na božansku intervenciju nisu neke lične rane stečene usled nepravde, već utisak da je poredak koji Bog inicira poništen. Prema Božjem zakonu postupa se nehajno, grubo i sa prezirom. I ono što je trebalo da stoji kao ideal i putokaz našlo se na periferiji ljudskog interesovanja. Oduzimanje primata Božjem zakonu znači i otvorenu pobunu protiv njega. Svestan razmere neprijateljstva i opasnosti koje nosi omalovažavanje Božjeg zakona, psalmista poziva samog Boga da interveniše. Duh proroštva kaže da je zakon Boži postao mrtvo slovo za one koje je Bog stvorio. Kako smo došli do ovoga? Kako je stvoreno biće prezrelo stvoritelja, tako da njegova pravila i uredbe postaju mrtvo slovo? Kako je raskid sa nebom postao toliko oštar? I u biblijsko vreme, i u vreme apostolske crkve, i u vreme reformacije, pa i danas, ljudi odbijaju da slede božanska uputstva i da usklade život sa njima. Bezbožan život, sebičnost, ugađanje sebi postaju srž ličnosti čoveka. U samoživosti nema mnogo prostora za primanje saveta
i za neko dobrovoljno prihvatanje obaveza. Zato zakon Boži postaje mrtvo slovo i čovek umjesto da slavi Tvorca, počinje da mu se ruga kroz svoje misli, reči i postupke. Kao što je nevaljalstvo ljudi pred potop bilo veliko, kao što je nepravda uzela maha u vreme nastajanja 119. psalma, tako i život bez Boga danas, u vremenu u kome ti i ja živimo, postaje norma. Usred jednog takvog poraznog stanja, psalmista vapi ka Bogu u molitvi. Šta je ono što Davidu ovde najviše smeta? To nisu nepravde koje lično doživljava, već nepravda koja se nanosi Božjem imenu. On je vidi u tome što se odbacuje Božji zakon. Ako je pre mnogo vekova David svedočio o svom okruženju, šta ćemo reći ti i ja danas? Da li je danas na delu isti odnos čoveka prema Bogu, Bogu koji nam je dao život i dao nam je zakon? David smatra da je pobuna protiv Boga prevazišla sve mere i neophodno je da sada Bog pokaže svoju silu. Sva nepravda koja se dešava na ličnom planu je posljedica odbacivanja Božjeg zakona na ovome svetu. Široko je rasprostavljena neposlušnost i zato je neophodno da Bog odlučno deluje. Vreme je. Božji zakon veliko je merilo pravde i odbacivanje istog znači odbacivanje svih načela pravde. Odustajanjem od poslušnosti Tvorcu odbacuje se i mogućnost da se sa njim boravi u večnosti. Kada prizivamo Boga da deluje, imamo priliku i da damo lično svedočanstvo. Ovu priliku nije propustio ni psalmista i on ističe vrednost koje zapovesti imaju za njega. On ih vrednuje više nego ovozemaljske dragocenosti. Dok čovjek uzdiže ono što smatra za bogatstvo, psalmista otkriva da je pravo bogatstvo ljubav prema Božjem zakonu. Iz te ljubavi rađa se i ovaj vapaj da Bog učini nešto. Vreme je. Lično svedočenje da Bog poštuje obećanja, data onima koji drže njegov zakon, ne bledi. Mi možemo zajedno sa psalmistom da potvrdimo da je Bog onaj koji neguje i ispunjava zavet. Svest o preziru ovoga sveta prema Božjem zakonu, poziv da Bog ustane i da deluje, neskrivena ljubav prema zapovestima svrstava nas na istu stranu na kojoj se nalazi i naš Tvorac. Izbor da prigrlimo Božja merila u našem životu, da uzdignemo njegov zakon, vodi nas prepoznavanju zabluda. Psalmista ističe u 128. stihu da on mrzi lažni put, jer on vodi ne ka Bogu, već daleko od njega. Vi znate šta je lažni put? To je svaki put na čijem kraju nije večnost. To je put koji je primamljiv, ali je poguban. I kao što kaže u pričama Solomunovim, neki se put čini čoveku prav, a kraj mu je put smrti. Mi smo pozvani da mrzimo na ovakav put, da ne stupamo na njega i da ga se gnušamo. Za hrišćanina, za borca protiv nepravde, nema nikakvog smisla koračati putem propasti. To obesmišljava sve ideale ka kojima težimo i odbija sve darove sa neba koje nam Bog nudi. Vreme je da čovek u svom stavu pokaže lažnom putu rešenost da služi Bogu i da se kreće isključivo Božjim putem. Vreme je da čovek teži za pravdom i očuvanjem Božjeg zakona. Vreme je da čovek ispolji ljubav prema zapovestima koje dobija od Boga. Vreme je da Bog ustane, da sudi i da pokaže pravdu. I dok mnogi odstupaju od Božjeg zakona, dok ga preziru i ismevaju, ti si pozvan da budeš onaj koji trči putem njegovih zapovesti, kako nam kaže 32. stih ovog istog psalma. Hrišćanin se kreće odvažno napred putem koji je Bog pripremio, zato što Bog priprema njegovo srce za ljubav i za poslušnost. Onaj koji je prionuo za Boga, kako kaže 131. stih, žedan je zapovesti
njegovih. Ovo je veza između zakonodavca i čoveka i pokazuje neophodnost držanja zapovesti za naš lični opstanak. 119. psalam uziže Boga kroz ljubav prema njegovim zapovestima. On govori o svedočanstvu čoveka da će čuvati zapovesti, da nikada neće zaboraviti na njih. Zakon otkriva božansku istinu i predstavlja utehu za ranjene i obespravljene na ovome svetu. Vreme je da Bog pokaže svoju silu i da povrati dostojanstvo potlačenima. Posmatrajući ovaj svet, psalmista žali nad njim jer donosi nepravdu i nepomirljive razlike. On ne nalazi smisla u nepoštenom svetu koji se ruši, već iznenađujuće u zavisnosti od Božjeg zakona. On grli zapovesti, jer za psalmistu ovo je jedini izlaz iz sveta boli. Dok svodiš račune o sopstvenom životu, prisjeti se svedočanstva psalmiste. Dok razmišljaš o onome što si propustio, izgubio, upropastio ili ti je možda oteto, potraži rešenje u Bogu. On može da nadoknadi ono što si propustio i da zaceli tvoje rane. Bog to čini kroz obnovljenje pravde, kroz uspostavljanje svoje nadmoći nad nepravdom i njenim pratećim elementima. Za pisca 119. psalma neophodno je da Bog pokaže svoju silu kako bi obespravljeni dobili ne samo zadovoljenje, već i novi, bolji život. Zato u ovom psalmu na 10 mesta on vapi ka Bogu rečima oživi me. Čovek koji gubi bitku u ovome svetu zato što njegova snaga polako kopni, okreće se ka večnom Bogu. Oživi me, to je vapaj onoga koji može da pobedi nepravdu i smrt. Zato poziva onoga koji je osuđen na smrt, ali joj je pobedio. Čovek poziva Boga da ispravi nepravdu tako što će sprovesti sud i uništiti smrt. Oživi me je vapaj koji se proteže kroz čitav 119. psalam. Oživi me je vapaj koji prožima tvoj i moj život. To je potreba za obnovljenjem koja je neskrivena, jaka i koju samo Bog može ispuniti. I čovek koji se nalazi na dnu, u prahu, kako kaže psalmista, traži od Boga da ga oživi po reči svojoj. On koji je okružen nepravdom ne vidi smisla u ovom svetu i moli se Bogu da odvrati njegove oči, da ne gleda više ništavilo. Otraži od Boga da ga postavi na njegov put na kome će oživeti ideali i nada. Kroz hodanje sa Bogom zapovesti postaju mile čoveku, kako kaže psalmista, i on se uzda u Božju pravdu koju oživljava. On nalazi utehu u zakonu i oživljava milošću njegovom. Zbog toga čovek se zavetuje da će čuvati božanska otkrivenja. Jer onaj koji je potišten, koji je poništen, kao što kaže psalmista, uzda se u Božju reč koja obećava oživljenje. On gleda unapred ka sudu i uzda se u Božju milost da će se njegov glas čuti i da će biti oživljen. Čoveku je potrebna pravda i on se okreće ka Bogu da ga zastupa. U Bogu vidi svog branitelja i onoga koji ga može oživeti. Ovaj psalam uči nas da Bog sudi pravo i da ima veliku milost koju pokazuje na sudu. Čovek nema ništa što može da da osim da iskaže svoju ljubav prema zapovestima i da se uzda u božansku milost. I upravo to je ono na što nas poziva psalmista. Dok mnogi žale za propuštenim prilikama, dok grcaju usred nepravde, možda bi mi trebali da budemo oni koji će usred naroda moliti Boga, oživi me, zato što nas razume, zato što to hoće i zato što može da nas spase i da nas obnovi. Jer ovaj svet muči se već predugo sa nepravdom. Potrebni su mu nagoveštaji, posticaji, obećanja. Oni koji nisu sami kadri da se izbore, uzdaju se u stvarne borce ili u simbole borbe protiv nepravde.
I zaista, ljudi očekuju osvetnike, očekuju lik i delo onoga koji to može. Kroz filmove, kroz serije, kroz romane, kroz medije, slika se osvetnik. Onaj koji uzima pravdu u svoje ruke, toleriše mu se čak i nasilje u vihoru osvete. Opravdava se svaki njegov čin do kraja, samo da bi izjednačio stvari i slomio nepravdu. Dragi moji, ko je tvoj i moj osvetnik? Jesi li to možda ti sa nepostojanim osjećajem za pravdu i istinu? Je li to neko čiju jednu crtu karaktera prepoznaješ i olako mu daješ poverenje? Je li to neko ko je stekao takav imidž, a da još uvek nije trijumfao nad nepravdom? Želim da te danas pozovem da se okreneš ka jedinom istinitom izvoru pravde, ka Isusu Hristu. On je onaj koji zna kroz šta prolaziš. On je onaj koji poznaje izazove sa kojima se suočavaš. On je onaj koji prepoznaje gde želiš da budeš. Nemoj trošiti vreme na uzaludne pokušaje i na loše uzore. Okreni se ka Bogu i zavapi u molitvi, jer vreme je. Vreme je da Gospod dođe. Vreme je da Gospod sudi. Vreme je da se premosti jaz između Boga i čoveka. Vreme je da Gospod ispravi nepravdu. Vreme je da se ukine vladavina smrti na ovome svetu. Dolazi vreme u kome će vaskrsnuti pravedni da žive život sa Hristom. Dolazi vreme u kome će vaskrsnuti moji roditelji, tvoji roditelji, braća, sestre, supružnici, deca. Svi oni koji su u veri u Isusa Hrista zatvorili svoje oči. Vreme je da se ukinu bolesti koje dugo pritiskaju ljude. Vreme je da se poraze tihe i neizlečive ubice. Dolazi vreme u kome će Bog ukinuti svaku bolest i u kome će ljudi biti obnovljeni njegovom silom. Vreme je da se ukine tuga koja slama srca. Vreme je da se probudi nada u spasenje ljudskog roda i u trijumf spasitelja. Dolazi vreme kada će lično Bog obrisati tvoje suze, zagrliti te i prevesti te iz carstva tuge u carstvo radosti. Vreme je da se ukine nepravda koja proizvodi sumnju i ozlojeđenost. Vreme je da se pokaže da borba za pravdu nije uzaludna, jer dolazi vreme u kome će Bog kao sudija sprovesti pravdu i zaštititi one koji ljube njegov zakon. Vreme je da Gospod radi. I neka ove reči budu na tvojim usnama svaki put kada posustaneš i padneš, kada si svedok nepravde, kada si svestan da se Boži zakon prezire, a njegovo ime ismeva. Za biblijske ličnosti u prošlosti i za ljude Biblije danas nema dileme hoće li se Bog umešati. Prorok Isaija ome svedoči u 59. poglavlju. Nije okraćala ruka Gospodnja da ne može spasti, niti je otežalo uho njegovo da ne može čuti. Bog je tu i kada ti se čini da je daleko. Bog čuje i kada svi ostali ne žele da čuju ili to ne mogu. Psalmista David u 111. psalmu ovako svedoči. Dela su ruku njegovih istina i pravda. Verne su sve zapovesti njegove. Bog deluje i onda kada si sasvim uveren da je on po strani i da je rezervisan. On deluje i kada svi ostali klonu ili neće da učine nešto. Dok čezneš da u svom životu vidiš pobedu nad nepravdom, dok posmatraš svet koji grca po teretom iste, seti se da je Gospodu mrska nepravda i da će poraziti. On koji se podiže jer se odbacuje njegov zakon, njegova ljubav i njegova milost, podiže se jer je nama to potrebno. Gospod ustaje da brani tebe, mene, nas, njih i svakoga kome je potrebna pomoć. I zato ujedinimo se u snažnoj molitvi. Vreme je da Gospod radi. Dan spasenja se skoro nazire. Vreme je da Gospod radi. Amin.